U vijestima u 6:30 pogledajte. Nove mjere u borbi protiv koronavirusa, kojeg i dalje nema u Crnoj Gori. Predložit će se zabrana svih javnih okupljanja i zatvaranja škola, vrtića i univerziteta na 15 dana. Nadležni ponavljaju da nema potrebe za pravljanjem zaliha, ali još nema priče o mjerama za pomoć ekonomiji koja je uzdrmana virusom. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović odgovorio da je do Pariza 29. decembra putovao vladinim avionom u službene svrhe, ali kaže da je ta državna obaveza trenutno tajna. Sukob u sindikatu prosvjete. Grupa nezadovoljnih sindikalaca podnijeće krivičnu prijavu protiv predsjednika Zvonka Pavićevića. On tvrdi da se radi o isfrustriranim pojedincima. O ovim i ostalim temama opširnije u 6:30.